O mladinskoj politici u opštini Pale, umjesto mladih ljudi u razvoju opštine, o problemima odliva mladih i obrazovanih ljudi i o mnogim drugim temama govore Marko Kubatlija, predsjednik mladih Demokratskog narodnog saveza Pale, Teodor Savić, predsjednik mladih Saveza nezavisnih socijaldemokrata Pale i Marko Đogo, član Omladinskog savjeta Srpske demokratske stranke Pale. U emisiji Pravi ugao u ponedjeljak u 20 časova na OSM televiziji.